Ekipa emisije Mobil Auto prisustvovala je jednom lepom jubileju kompanije Auto Čačak Komerc na Makišu. Auto Čačak Komerc ove godine slavi dve decenije uspešnog poslovanja i saradnje sa italijanskim renomiranim brendom Iveco, liderom na tržištu u drumskom prevozu. Proslavi 20. godišnjice kompanije Auto Čačak Komerc prisustvovao je i njen vlasnik Milenko Kostić i za emisiju Mobil Auto rekao: Prvi da je zvana, prvo prošlo je kao tren, drugo veliki razvoj Iveca smo napravili za ti 20 godina. Počeli smo u Čačku sa jednim servisom, posle 20 godina znači, kupili smo centar u Novom Sadu gde postoji komplet sve i prodaja i servis. Izradili servis u Krnjači u Beogradu koji funkcioniše već godinama. U Čačku otvorili isto prodaju, decentar firme i servis kompletan. I evo danas, jubilej ovaj 20 godina, proslavljamo otvaranje jednog divnog prostora od 2000 kvadrata servisa i ovdje imamo kompletnu prodaju za ovaj kraj, tako da je veliki pomak u Iveku u zadnjih 20 godina. Jednostavno, pre 4-5 godina dobili smo i generalno importerstvo za Iveca, što je doprinjelo poboljšanju i prodaje, i postprodaje, i kadrove, tako da Iveco stupa u budućnost bez brige. Već smo izašli godišnje na 800 jedinica prodaje, ja se nadam da godinu dve da će to biti 1000, gde nam je budući plan. U tri savremena centra u Čačku, Novom Sadu i Beogradu razvili su najmoderniji oblik sveobuhvatne prodajno-servisne politike koja na prvo mesto stavlja zadovoljnog klijenta i poslovnog partnera. A više detalja za emisiju Mobil Auto rekao je Branimir Bogićević, direktor kompanije Auto Čačak Traks. Kompanija je osnovana 2002. godine kao jedan od šest ravnopravnih dilera, servisera za tržište Srbije. Danas ovde na Makišu, gde je i otvoren 2018. servis centar na isti današnji dan, proslavljamo 20 godina uspešnog poslovanja kompanije Auto Čačak Komerc. Gotovo od sutra će i početi sa radom novi servisni centar na oko 2000 kvadrata. Novo otvoreni servisni centar će kod Iveca biti prepoznat kao point of excellence, dakle najmoderniji sa najmodernijim alatima i opremom za servisiranje vozila u garantnom i van garantnom roku. Sigurni su da će, zahvaljujući iskustvu, već uspostavljenoj tradiciji i stručno obučenom timu, kompanija nastaviti da zauzima vodeću poziciju i u godinama koje dolaze.